Postoji stotine kompanija i hiljade proizvoda na tržištu vrednom $4,5 biliona na polju wellnessa, ali samo je jedna vodeća. Kompanija koja se fokusira na nauku, na rezultate, umjesto čistog profita. Kompanija koja je pionir na polju epigenetske ishrane. Ta kompanija je Life Farm. U sljedećih nekoliko minuta uvidjet ćete zašto ljudi širom sveta govore o ovoj kompaniji i njenim proizvodima i prilici koju ona nudi. Ali najpre, hajde da otkrijemo šta je to epigenetika. Epigenetika je studija biološkog mehanizma uključivanja i isključivanja gena. Zamislite to kao dodatni sloj uputstava koji se nalazi iznad ili na vrhu DNK i kontroliše ekspresiju gena. Laički rečeno, zamislite da je DNK vaš arhitekta, a epigenetika izvođač radova sa zadatkom da izgradi vašu kuću i da je zaštiti na duži vremenski period. Kada se pravom izvođaču da pravi alat, onda on može da izgradi pravi, udoban, siguran i prelep dom. Zadatak izvođača je da sve komponente pravilno uklopi i stvori homoestazu. A šta je homoestaza? Reč homoestaza znači balans i stabilnost. Homoestaza je neophodna za opstanak svih živih bića. Biti u homoestazi znači održavanje stabilnog unutrašnjeg i spoljašnjeg stanja uz neprekidno prilagođavanje iznutra i spolja na promene koje se dešavaju u okruženju skroz do ćelijskog nivoa. Ukoliko dođe do narušavanja homoestaze, može doći i do velikih destrukcija sistema. Ukoliko dođe do poremećaja homoestaze srca, dolazi do infarkta. Ukoliko dođe do poremećaja biohemijske homoestaze krvi, može se javiti dijabetes ili neka druga vrsta bolesti. Medicinska terminologija može biti pomalo zastrašujuća, pa hajde da malo pojednostavimo objašnjenje bez upotrebe medicinske terminologije. Kada reč homeostaza raščlanimo, vidimo da je koren reči home, kuća. Hajde sada da zamislimo da je naše telo kuća. Naša kuća ima 5 glavnih komponenti. Temelj, toplotna i vazdušna ventilacija, provodni sistem cevi, zidove i fasadu. Kada svi ovi sistemi rade zajedno, imamo homeostazu. Ukoliko jedan od njih radi drugačije, nastaje problem. Isto se dešava i sa našim telom. Naš temelj je naša DNK. DNK unutar naše matične ćelije. Matične ćelije daju potporu kao dobar temelj, ali s vremenom postaju slabije i oštećene. Oštećenja mogu biti neprimetna kao male pukotine koje smo ignorisali, ali su vremenom postale ozbiljan problem. Toplotnu i vazdušnu ventilaciju predstavlja naš krvotok. Našim krvotokom se prenosi dragoceni kiseonik i hranljive materije do naših ćelija, pa se, kao i filteri za vazduh, naše arterije mogu zaprljati i začepiti, a to nikako ne želimo. Iako o njemu niko ne želi da govori, ali tu je i naš probavni sistem, sistem creva koji predstavlja naš odvodni sistem. Kao što ne želimo da u našoj kući kanalizacioni sistem bude začepljen i u kvaru, tako treba da se postaramo da su i naša creva prohodna i sposobna da apsorbuju hranjive materije. Bez zidova bili bismo ranjivi i otkriveni čitavom svetu i spoljašnjim uticajima, tako da zidovi kuće u prenesenom značenju predstavljaju naš imunni sistem i našu prvu liniju odbrane. Fasada zapravo predstavlja našu kožu, zaštitni omotač koji štiti čitavu strukturu. Za održavanje cjelovitosti, dobrog stanja i zdravlja, zdrava ishrana i pozitivan stav nisu dovoljni. Zašto je to tako? Zato što smo svakodnevno izloženi zagađenjima, toksinima, različitim bolestima i stresu koji u kombinaciji mnogo utiču na naše zdravlje svakog minuta, sata i svakog dana. Ali srećom, postoji rešenje. Tajna koju čuva hollywoodska elita, tajna koju čuvaju naučnici i lekari, sada nam je dostupna i predata kroz 6 individualnih proizvoda koji su odgovori za ćelijsku regeneraciju, optimalnu cirkulaciju, efikasno varenje, jak imunni sistem, zdravu i predivnu kožu. Baš kao kada gradimo kuću. Počet ćemo i ovde prvo od temelja, od našeg zaštićenog proizvoda, laminina.
Laminin je jedinstvena kombinacija morskih proteina, fitoproteina i ekstrakta oplođenog kokošijeg jajeta koji uključuje bioaktivni faktor rasta, omogućuje optimalnu regeneraciju matičnih ćelija i također je vrlo važan za ishranu DNK u matičnim ćelijama. DNK u našim matičnim ćelijama zaštićena je telomerama, kapom na kraju hromozoma, slično kao plastični kraj na kraju pertle koji je štiti od rasplitanja i od pucanja. Kako starimo, ova kapa postaje sve kraća i kraća i onemogućava popravku naše ćelije i tako ubrzano starimo. Biofaktori koji se nalaze u lamininu štite naš omotač od ubrzanog starenja i produžavaju telomere. Kao rezultat imamo povećanje energije, kvalitetan san, stabilizovan nivo šećera u krvi, bolju pokretljivost zglobova. Sljedeće je omega-3+. Sadrži najkvalitetniji izvor. Sve 3 omega kiseline, 3, 6, 9, koenzim Q10 sa produženim oslobađanjem, vitamin K2 i naš patentirani ekstrat oplođenog kokošijeg jajeta. Dok nam krv neometano donosi kiseonik i hranjive materije do mišića i organa, mi postajemo energičniji i vitalniji. Studije su pokazale da upotrebom omege 3+ i laminina zajedno održavamo optimalni nivo holesterola i triglicerida. Poboljšajte svoje zdravlje uzimajući omega 3+, za mnogo snažnije srce, optimalne moždane funkcije i jače kosti. Za održavanje probavnog sistema tu je Digestive 3+. Digestive 3+ je efektna kombinacija probiotika i prebiotika i enzima za uravnoteženje dobrih i loših bakterija u crevima. Pomaže bolju apsorpciju hranjivih materija iz hrane i eliminiše loše stvari koje nisu potrebne našem organizmu kroz otpad. Što je bolja probava, bolje se osjećamo. Digestive 3+ poboljšava zdravlje debelog creva, jačanjem unutrašnjeg zida creva, rastvarajući hranu na hranjive komponente, omogućava dobar metabolizam za postizanje idealne telesne težine. Krovi i zidove našeg organizma ojačava Imuni 3+. Imuni 3+ nudi troslojnu zaštitu našeg organizma. Sadrži jedinstvenu mešavinu C vitamina, Life C Blend, OptiShield mešavinu 2 zaštitne gljive, biljni i botanički miks pun antioksidanata iz bobičastog voća i nara. Ove 3 komponente zajedno podstiču stvaranje belih krvnih zrnaca i T ćelija. Formula dolazi do naših ćelija brže i duže se u njima zadržava, pružajući 24-časovnu zaštitu. Studije su pokazale da je učinkovit u odbrani protiv virusa koji se prenose vazdušnim putem, protiv upalnih procesa i podstiče imuni odgovor. Nakon zidova sledi fasada. Jedan jedini Lamiderm Apex serum i sofisticirani suplement za vašu kožu Omnia. Lamiderm Apex je prvi bioaktivni serum za zaštitu kože na tržištu koji sadrži ekstrakt oplođenog kokošijeg jajeta za koji je naučno dokazano da pomaže u povećanju nivoa kolagena, elastin i fibronektina u ljudskim ćelijama za samo 3 dana, mešavina alpskog bilja, mešavina ekstrakta kivija, jagoda, nara i brusnice uz koenzim Q10, vitamin C i E. Redukuje tamne fleke, obnavlja oštećenu kožu i podstiče regeneraciju ćelija kože i bori se protiv slobodnih radikala. Na naučnom osnovu svedočili smo povećanju kolagena do 250%, povećanju elastina do 200% i rekordnom povećanju fibronektina do 350% za samo 3 dana upotrebe Lamiderm Apex seruma. Ključ za vašu savršenu kožu je delovanje iznutra i spolja. Sve što je neophodno, vitamin, minerale, posebne hranljive sastojke, sve u jednom za savršenu i blistavu kožu sadrži Omnia. 3 glavna sastojka: ekstrakt oplođenog kokošijeg jajeta, superhranu spirulina i biljnu mešavinu cveta crvene deteline. Ova formula ne samo da podržava zdravu kožu, već i ojačava i poboljšava izgled vaše kose i noktiju. Omnia promoviše zdravu i blistavu kožu, poboljšava elastičnost i hidrantnost kože. 6 fantastičnih proizvoda koji rade na svim važnim sistemima vašeg tela i održavaju homeostaze.
Upamtite da homeostaza zavisi od 37 milijardi ćelija u vašem organizmu i da nikada nije kasno da počnete da vodite brigu o sebi, svojim navikama, zdravoj ishrani i izboru svog životnog stila. Podarite sebi mogućnost za srećniji i zdraviji život. Razmišljajte o svom telu kao o investiciji koja sa godinama može da zadrži vrednost ili da je izgubi. Ljudi koji koriste Life Farm proizvode pokazuju značajna poboljšanja u održavanju nivoa holesterola, triglicerida, šećera i stabilizaciji nivoa kortizola. Jednostavno je, zaštitite sebe kao što biste zaštitili svoju kuću od spoljašnjih faktora. Odlučite se za podršku, potporu i održavanje svog života čitavom linijom proverenih, integrisanih Life Farm proizvoda bez ikakvog rizika uz garanciju povratka novca od 30 dana. Life Farm, vaš put do zdravlja kroz naučne rezultate epigenetike. Nabavite još danas.